Poštovani gledaoci, dobro večer. Pratite informativni program Radio Televizije Slobomir. U ovom izdanju emisije Grad za vas smo pripremili sve aktuelnosti koje su obilježile dan za nama. Predstavnici bijeljinskih zdravstvenih ustanova upozorili su na zabrinjavajuću činjenicu da i dalje raste udio mladih pacijenata kao i onih sa teškom kliničkom slikom, ali i povećana smrtnost. Poljoprivrednici iz cijele Bosne i Hercegovine 4. maja će blokirati sve granične prelaze za teretna vozila ukoliko Savjet ministara Bosne i Hercegovine do tada ne donese odluku o uvođenju zaštitnih mjera na uvoz mesa iz Evropske unije. Ekonomska škola iz Bijeljine pobjednik je takmičenje iz socijalnog preduzetništva u okviru projekta Jačanje socijalnih inovacija i preduzetničkog duha učenika srednjih škola korištenjem inovativnog sistema učenja. Na liječenju u COVID bolnicama je 88 bolesnika, od kojih je 20 na respiratoru, a 45 na kiseoničkoj terapiji. U protekle 24 sata bilo je 7 prijema. Na jutros održanom sastanku kriznog štaba bolnice rečeno je da nije bilo značajnijih promjena u odnosu na prethodne dane. Stanje u COVID bolnicama je i dalje teško, ali poslednjih dana nije bilo većih pogoršanja. Ocjenjeno je na sastanku kriznog štaba. U protekle 24 sata u Bijeljini je registrovano 35 novih slučajeva pozitivnih na virus korona. Epidemiološka situacija je i dalje veoma nepovoljna i zato konstantno apelujemo na javnost da se pridržavaju svih propisanih mjera zaštite koje uključuju nošenje maske, održavanje fizičke distance i redovnu dezinfekciju ruku, kao i predmeta za opštu upotrebu. U gradu Bijeljina trenutno je registrovano 769 građana pozitivnih na virus korona, od kojih je 95 sa uglavnom teškim kliničkim slikama. Zbrinuto u COVID bolnice, a u prethodna 24 časa troje pacijenata je preminulo od posljedica zaraze COVID-19. Saopšteno je na današnjoj sjednici kriznog štaba za vanredne situacije. Zabrinjava činjenica da i dalje raste udio mlađih pacijenata, pacijenata sa teškom kliničkom slikom, ali i povećana smrtnost, upozorili su predstavnici bijeljinskih zdravstvenih ustanova. Pri Domu zdravlja 5. aprila otvorena je dnevna bolnica za pacijente sa lakšim i srednje teškim simptomima i za prvih 7 dana rada ovdje je ljekarsku pomoć dobilo 70 pacijenata. Od prethodne sjednice štaba prilikom kontrole poštovanja propisanih epidemioloških mjera od strane lica i privrednih subjekata, koje su sprovodili republički i gradski inspekcijski organi, komunalna policija i policijska uprava Bijeljina, izrečene su kazne privrednim subjektima u iznosu od 28.000 konvertibilnih maraka. Nakon što je Ministarstvo prosvjete i kulture obavijestilo osnovne škole da će ekipe Republičke uprave civilne zaštite dezinfikovati školske objekte, ovo je i obavljeno tokom vikenda. Predsjednici aktiva osnovnih i srednjih škola su ocijenili da je situacija u pogledu epidemiološke situacije među školskim osobljem i učenicima zadovoljavajuća i da su oni spremni na prelazak sa online nastave na nastavu u školama u skladu sa odlukama Republičkog štaba. Na ovoj sjednici je naglašeno da dvosmjerna komunikacija između gradskog i Republičkog štaba za vanredne situacije nije na zadovoljavajućem nivou, jer ni na jedan upit za saradnju koji je gradski štab uputio od početka epidemije nije dobijen odgovor od Republičkog štaba. Gradski štab je usaglasio svoje mjere sa epidemiološkim mjerama koje je propisao Republički štab na svojoj prethodnoj sjednici. Najnovijim mjerama, između ostalog, određeno je da od danas počinje nastava unutar osnovnih škola za učenika od 6. do 9. razreda, dok će nastava za srednjoškolce i studente i dalje da se odvija online. Ponovo je dozvoljen rad muzeja i galerija, a i dalje na snazi ostaje zabrana amaterskih sportskih takmičenja. Dozvoljeni su i treninzi amaterskih sportskih organizacija, ali najviše do 30 lica, dok amaterska sportska takmičenja i dalje nisu dozvoljena. Ogorčeni i nezadovoljni poljoprivrednici iz cijele Bosne i Hercegovine 4. maja će blokirati sve granične prelaze za teretna vozila ukoliko Vijeće ministara Bosne i Hercegovine do tada ne usvoji sve prelevamne na svježe i rasklađeno juneće i svinjsko meso, ali i na druge poljoprivredne proizvode. Ti ističu da im nije do razgovora s nadležnima, već hoće konkretne poteze. Krajem prošle godine, tačnije 28. decembra, poljoprivredni proizvođači iz cijele Bosne i Hercegovine jednoglasno su poručili da je njihovom strpljenju došao kraj. Tada su organizovali mirni protest, dovezavši se sa traktorima ispred carinskog terminala u Bijeljini, zahtijevajući od nadležnih entitetskih i državnih institucija zabranu prekomjernog uvoza poljoprivredno-prehrambenih proizvoda i samim tim zaštitu domaće proizvodnje. Ti protesti nisu urodili plodom, pa su se poljoprivrednici još jednog
jednom udružili. Ne žele razgovore i obećanja, nego konkretna rješenja, kaže Savo Bakajlić, predsjednik regionalnog udruženja poljoprivrednika sela Semberije i Majevice. Mi 4. maja izlazimo, nablokiramo sve granične prijelaze Bosne i Hercegovine. I apelujem na one ljude da ne voze živu stoku, jer neće niko proći. Ti se protesti neće više završiti na onakav način kako se završili prošli put kao upozorenje. Oni će trajati mnogo duže i mi ćemo se smjenjivati, organizovat ćemo se i mi poljoprivrednici. I mi smo i organizovani, vidite i sami da čim su sva udruženja na jednom mjestu, sve je tu. Znači 4. maja mi jednostavno izlazimo da blokiramo sve granične prijelaze za teretni saobraćaj. I molimo sve da nas razumiju u tom smislu i putnike i sve ostali, jer mi nemamo više izlaza. Sve ovo je bacanje prašine narodu u oči, vidite i sami, ljudi nestaju, milijuni nestaju, pandemija, virus, pokušat ćemo da se uskladimo, da ne kršimo zakone, da jednostavno ispoštujemo i mjere. Bakajlić još jednom ističe da poljoprivrednici ne žele više ni sa kim pregovarati, te da je pred vijećem ministara samo jedna mogućnost, da ispuni zahtjev o uvođenju zaštitnih mjera, jer su ispunjeni svi preduslovi kada je u pitanju prekomiran uvoz i enormno niska otkupna cijena poljoprivrednih proizvoda. Podsjećamo, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na sjednici koja je održana u prošli četvrtak nije prihvatilo odluku o uvođenju zaštitnih mjera, te je ostavilo da se o ovome raspravlja na nekoj od narednih sjednica. Hladni aprilski dani sa čestim padavinama ne dozvoljavaju traktorima da uđu na njive. Kasni se sa proljetnom sjetvom, a i pšenica zahtjeva da se što prije obave tretmani zaštite od bolesti i korova. Ratari su računicu već napravili, pa kako kažu, proljećni radovci će biti na većoj cijeni nego lane. Curi optimalni rok za proljećnu sjetvu. Taman kada su početkom aprila ratari otpočeli posao, naišao je hladni talas uz niske temperature i padavine, što je ovih dana zaustavilo poslove i u Semberiji. Proizvođači kažu da su s razlogom zabrinuti kasnije sa glavnim radovima, pa će biti prinuđeni da u isto vrijeme obavljaju sjetvu kukuruza i zaštitu pšenice od bolesti korova, a sve ih to tvrde izlaže dodatnim troškovima. Najveće pomjeranje u cijenama zabilježena su kod đubriva, kolebale su se i cijene gori. Uglavnom, procjene napravljene i prije mjesec dana jasno su ukazale da će sjetva biti skuplja. Uslovi su u Semberiji u dobrom stanju, pa se proizvođači nadaju da će biti u mogućnosti da ispoštuju sve što treba i da će i ove godine u žetvi biti dobrih rezultata. Nadaju se da su aprilski dani zaustavili aktivnosti pojedinih insekata i eventualno razvoj neke bolesti u usjevu pšenice. Ekonomska škola iz Bijeljine pobjednik je naprednog nivoa na republičkom takmičenju iz oblasti socijalnog preduzetništva, dok su srednje škole Ivo Andrić iz Prnjavora i Jovan Cvić iz Modriče zauzele prva tri mjesta osnovnog nivoa na takmičenju iz ove oblasti na nivou Republike Srpske, saopšteno iz Agencije za ekonomski razvoj i grada Prijedora Preda PD. Takmičenje je održano u okviru projekta Jačanje socijalnih inovacija i preduzetničkog duha učenika srednjih škola korištenjem inovativnog sistema učenja, koji se odnosi na unapređenje obrazovnog procesa i korištenje digitalnih alata u redovnoj nastavi sa posebnim fokusom na jačanje preduzetničkih vještina i socijalnih inovacija. Naredne aktivnosti u projektu su prikupljanje sugestija profesora i učenika i kreiranje prijedloga za unapređenje inovativnog sistema obrazovanja, navodi se u saopštenju. Ujutro oblačno sa susnježicom, tokom dana sa kišom i susnježicom, posle podne smanjenje i prestanak padavina. Vjetar slab do umjeren, sjeverni. Minimalna jutarnja temperatura vazduha oko 1 stepen, a najviša dnevna temperatura vazduha oko 6 stepeni Celzijusovih. Pred sam kraj emisije slijedi podsjećanje na najvažnije gradske vijesti. Predstavnici bijeljinskih zdravstvenih ustanova upozorili su na zabrinjavajuću činjenicu da i dalje raste udio mladih pacijenata kao i onih sa teškom kliničkom slikom, ali i povećana smrtnost. Poljoprivrednici iz cijele Bosne i Hercegovine 4. maja će blokirati sve granične prelaze za teretna vozila ukoliko Savjet ministara Bosne i Hercegovine do tada ne donese odluku o uvođenju zaštitnih mjera na uvoz mesa iz Evropske unije. Ekonomska škola iz Bijeljine pobjednik je takmičenje iz socijalnog preduzetništva u okviru projekta Jačanje socijalnih inovacija i preduzetničkog duha učenika srednjih škola korištenjem inovativnog sistema učenja.
Grad je završen, hvala vam na pažnji. Ukoliko ste nešto propustili, možete nas pratiti na našem web portalu, YouTube kanalu ili Facebook stranici. Naredno izdanje gradskih vijesti na programu je sutra u 18.30. Prijatno veče i ostanite uz program Radio Televizije Slobomir.